HELP je već 16 godina u Srbiji i praktično ovakve projekte koje imaju za cilj samozapošljavanje ili novo upošljavanje radimo još od 2002. godine. Na osnovu našeg dosadašnjeg rezultata i praćenja koje mi radimo sa svima vama nakon potpisivanja ugovora, procenat uspešnosti podržanih klijenata je preko 80%, što je jako veliki uspeh i iz tog razloga nemačka vlada i nastavlja podršku ovakvim projektima od 2002. godine. Ono što je interesantno jeste da se monitoring radi jedan puta do dva puta godišnje za podržane klijente, ali smo mi sad krenuli u novu fazu monitoringa podržanih klijenata od 2002. godine. Tako da ćemo, nadam se, u toku sledeće godine na nivou Srbije imati rezultate, a tako takođe i na nivou opštine Pirot, jer je to jedan proces koji će trajati najmanje godinu dana. Ono što je značajno možda za vas je da smo mi do sada u Srbiji skoro 5000 malih poslovnih ideja podržali, odnosno preduzetnika poput vas, i da planiramo da nastavimo sa ovom podrškom i u narednom periodu. Najveći donator za ovaj deo Srbije jeste nemačka vlada kroz Pakt za stabilnost i mi očekujemo njihovu podršku i u narednim godinama. Naravno, po metodologiji HELP-a ništa ne bismo mogli da uradimo bez saradnje sa opštinom na kojem radimo. Opština Pirot je, ponovila sam više puta do sada, jedna od najboljih opština sa kojom mi sarađujemo i mi smo jako ponosni na tu saradnju i nadam se da ćemo i u buduće da radimo